Боснии и Герцеговны. Želim da pozdravim i poselavim sve prisutni. Zaželim vam dobrodošlicu na otvaranje treće sezone Ligi u malom nogometu zeničkih džemata. Napominjem da ste vi svi dio jedne velike porodice, ako smijem slobodno reći da ta cifra se kreće otprilike oko 1000 igrača koji su prošli kroz prethodne dvije sezone, uključujući i ovu treću. I zaista to nije nimalo mala brojka. Također, ova liga, ovaj projekat, ovo nije samo sport, ovo je nešto više od sporta, ovo je istovremeno i edukacija, i prijateljstvo, i druženje, i pomaganje, i putovanje, i rekreacija, i humanitarni rad, što možemo sve dokazati i potkrijepiti našim rezultatima što smo do sad uradili u prethodnje dvije godine. Zajednička borba, vaša i naša, protiv pošasti, ulice, nemorala, da stvorimo bolje sutra za našu državu, a ujedno i našu lokalnu zajednicu. Ja ću sada prozvati ekipe koje će biti učesnice treće sezone Ligi u malom nogometu. A to su Putovići, Poljske, Čaršija, Poljice, Gornja Zenca, Trgovišće, Ričice, Tišina, Gornja Gračanca, Starina, Arnauti, Ensar, Gorica, Donja Gračanca, Janjići i Lokvine. Još jednom zajedničkim radom odgojimo generaciju budućnosti i hvala vam što ste dio našeg tima. A sada bi zamolio gospodina Muhameda Begagića, predsjednika Nogometnog saveza Zeničko-Dobojskog kantona i ujedno predsjednika Mežlisa Islamske zajednice Zenica, da nam se pridruži ujedno obrati sa par kratkih rečenica. Poštovani sportisti, assalamu alaikum. Ovdje sam prvenstveno kao predsjednik Mežlisa Islamske zajednice Zenica da vam zaželim uspjeh u ovom takmičenju, da vam zaželim i da vam kažem da Mežlis Islamske zajednice Zenica stoji iza ovakvog takmičenja. Evo, tri godine smo zajedno i bit ćemo, ako Bog, još mnogo toga. O tome šta znači ovaj jedan ovakvo okupljanje, ovakvo takmičenje, govori ovaj moj prethodnik. I tu nema se šta ni dodat ni oduzeti. Ono što ja ovako savjetovam, ili da tako kažem, poručujem jednu poruku.
jeste, sportski rezultat je vrlo važan i borite se da budete prvi, drugi, treći ili ne znam ja, vrhunski u svemu. Kako god, i u sportu, i u znanju, i u politici, pobjednici će vladati. Budite pobjednici i tako se ponašajte i na ovom terenu. Međutim, islamska zajednica je dobro zadovoljna time što ove ekipe, ovo takmičenje, ovakav način rada pokazuje jednu moralnu vertikalu ili moralnu osobinu koju mi posebno cijenimo. Budite prvenstveno moralni, budite, da vam ne pričam o onome što vam pričaju na hudbama, o ostalo hođama, učite, budite islamski obrazovani i slično. Ja govorim o moralu, islamska zajednica će vam sve podržavati, sve dobiti dok bude morala. Ako niste moralni, ovoj omladini kaže, onda vam je svaki put ispravan i onda vam je svejedno kud idite. Budite moralni, a iza toga pobjednici. Nek vam je sa srećom i ovaj turnir današnji proglašavam otvoren. Predsjednik organizacionog odbora Kubat Safe da nam se obrati također. Assalamu alaikum wa rahmetullah wa barakatuh. Da vas Allah subhanahu wa ta'ala nagradi što ste odvojili svoje cijenjeno vrijeme. Ja ću ovdje samo nekoliko uvodnih napomena što se tiče treće sezone džamatske lige. Meni, kad vas vidim ovdje sve u jednom safu, srce bude veće nego čašijska munara. Ovo vam iz srca govorim i stvarno sam preponosan i zahvalan Allahu dželešanu što se ova liga organizuje treći puta za redom na području našeg grada Zenica, a pod pokroviteljstvom Međlisa islamske zajednice Zenica. Ali ovaj projekat nikako ne bi bio da vi niste tu. Vi činite uistinu dušu projekta džematske lige. Kada drugi i drugačiji mogu da organizuju ovakve lige i ovakve projekte, ne vidim razlog zašto da mi isto tako, jer mi smo uistinu predvodnici u svemu, tako treba da budemo i na terenu. Ja bih se zahvalio predsjedniku Međlisa Muhamedu Begagiću koji nam stvarno daje jedan ogroman vjetar u leđa i bez kojeg ovaj projekat zasigurno ne bi bio ovako uspješan. Kao i glavnom imamu Jakub Efendi Salkici, našem glavnom imamu Međlisa Islamske zajednice Zenica koju vas srdačno selam. Ja ovom prilikom prenosim njegove selame koji je zbog neodgodnih obaveza nije mogao danas da bude sa nama. Ja ću reći nekoliko, naravno ovdje se zahvaljujem i studijama iz Nogometnog saveza kao i našem gospodinu Nerminu Čelinki bez kojeg ova liga ne bi bila toliko slatka. Tako da ova treća sezona džematske lige bit će malo drugačija nego što su bile prve dvije. To govorim prvenstveno iz razloga zato što će prvi dio sezone biti podijeljen u dvije grupe, znači A i B grupu, a drugi dio sezone, znači prvoplasirane četiri ekipe iz A grupe i prvoplasirane četiri ekipe iz B grupe igraće završnicu. Tako da će i ova treća sezona, nadamo se uz Božiju pomoć, iznjedriti nove nade malog fudbala i nadamo se da ćemo uspjeti konačno da krenemo sa takmičenjem u drugoj ligi federacije, pošto smo već osnovali malo nogometni klub, a igrači koji će moći igrati u tom malo nogometnom klubu su samo isključivo oni koji igraju džematsku ligu. Naravno, tu će biti još mnogih noviteta koje ovom prilikom ne bih volio da vam sve ne otkrivam, ne iznosim, a ja bi sada nas i vas sve srdačno zamolio da se jednom dovom uzvišenom Allahu obratimo i zamolimo ga da našeg prijatelja i brata koji je dvije sezone igrao džematsku ligu sa nama, to je naš veliki prijatelj i brat Mujo Tursanović iz džemata Starina koji je branio za džemat Starina dvije sezone i bio je najbolji golman Kupa džemata, proglašen definitivno i da, znači nesretnim slučajem prije mjesec dana naš brat Mujo Tursanović je preselio na bolji svijet, na Hiret. Ja vas sad molim da jednom dovom Allahu Dželšanuhu ili Fatihom ili neki drugi način koji znate obratimo se Allahu Dželšanuhu i da ga zamolimo da našeg brata, prijatelja Mujo Tursanovića iz džemata Starina uvede u džennet. Allahu Fatih. Zaista, to je jedan ibret svima nama, svim igračima, da danas smo tu, sutra nismo. I molim Allaha da ga uvede u dženet njegove porodice, da sabura. Tako da, ja bih vam još samo jednu poruku na kraju svog govora
poručio da u životu, a i na terenu budete igrači, a ne sudije. Jer igrač kao prvi traga za ciljem, a sudija traga za greškama. Toliko, hvala vam. Ali, pa da ga izvinite, lako je to. Ali, pa da ga izvinite.